السلام عليك يا يا رسول الله. Mi blagodatima, salavat i selam njegovom miljeniku i poslaniku Muhammedu, časnoj plementoj porodci, vrlima, sahabima, gospodaru naš, ispraćamo dan i dočekujemo noć. Molimo te svako dobro koje je u ovoj noći i kod tebe zaštitu tražimo od svakoga zla koje se može desiti u ovoj noći. Gospodaru naš, ništa nije lako sem onoga što ti ne olakšaš, pa te molimo, gospodaru, olakšaj nam samo ono što će za nas biti dobro na oba svijeta. Amin. Draga braćo i sestre, mi se i dalje družimo sa hadisima Resulullaha sallallahu alihi wasallam, koje nam je zabilježio imam Buharija u svome sahihu. Vi znate da nakon Kur'ana Kerima dvije hadijske zbirke spadaju najvjerodostojnije što je prenešeno od Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I kada gledate sve ono što je ulema se pobrinula da do nas dođe od njegovih riječi, od njegovih postupaka, od njegovih dijela, od njegovih moralnih osobina, od njegovih fizičkih karakteristika, zaista ne postoji na licu zemlje osoba koja je živjela u povijesti i o kojoj se toliko zna koliko se zna o Resulullahu sallallahu alejhi ve sellem. O nama malo ljudi saznaju i odmah imaju prostora da nas kritikuju. Zašto? Jer smo mi svi siva zona. A o Resulullahu znaju najviše i opet ga ne mogu kritikovati. Čak i oni koji su mu neprijatelji nikada ga nisu kritikovali da je osoba koja će obećati pa prevariti. Da je osoba koja će nešto dati pa onda uskratiti. Bio je zaista insan nad svim ljudima, onako kako je dragulj kamen samo po svom osnovnoj podjeli, ali nadilazi sve ono što jeste kamen. Zbog toga, prije nego što uđemo u današnji hadis, hoću sa vama da podijelim jednu lijepu misao koga Allah od vas počasti da u budućnosti ode do mezara Resulullah sallallahu alaihi wasallam ili ode u njegovu džamiju, pa ga gospodar počasti da tamo obavi namaz i da se poselami sa Resulullahom. Hoću jedan lijep detalj da podijelim sa vama, koji je upravo vezan za ovu suru koju je naš sultan proučio. Suru Vadduha. U njoj ima jedan ajet, kaže: "Wa lasawfa yu'tika rabbuka fatarda." O Muhammede, Allah ti obećava da će ti toliko da će ti biti zadovoljan. Jedan od alima je došao pred mezar Resulullah sallallahu alaihi ve sellem i tada je rekao: "Alam yarhamka ar-Rahmanu fi surati ad-Duha." Zaista ti se Allah smilovao, o Muhammede, milošću koja nadilazi milost prema drugim poslanicima. Zamisli, Allah mu je rekao da će mu toliko da će on zadovoljan biti. Kaže, zar se nije Allah smilovao u suri Duha? فَحَاشَاكَ أَنْ تَرْضَاوَ فِيْنَا مُعَذَّبُ. Nemoj, Allahov poslaniće, ti biti zadovoljan dokle god ima iko da je govorio la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah da nije ušao u džennet. Jer ima pravo na šefat. Ima pravo na zagovorništvo. Kaže, Božji poslaniće, molim te, Allah ti je dao da će ti dati, pa ćeš biti zadovoljan. Pa te molim, nemoj dozvoliti da mi koji smo, evo, u sve naše mahane, u sve naše prljavštine, u sve naše crne tačke, nemoj, Allahov poslaniće, biti zadovoljan dokle god među nama ima jedan da nije ušao u džennet. Prije nego što proučimo Fatihu ili se sjetimo dovom imama Buharije, ja vas prvo zamolio malo naprijed. Nezgodno je kad sjede i malo, ako nije problem, sestre, nek se malo zbiju, nek niko ne stoji. Nemojte, malo ćemo se zbiti. Kaže, kada si sa prijateljima, da si na vrhu igle, široko ti je. Ako si sa dušmanima i u pustini ti je belaj. Moli samo Boga da ga ne sretniješ. Jel? Prije nego što proučimo Fatihu i sjetimo se dovom imama Buharije, jedna napomena iz hadisa Resulullaha sallallahu alaihi wasallam, i vi ste večeras došli s tom bijelom tačkom. Kaže Resulullah sallallahu alaihi wasallam, svaki put kada uradiš dobro djelo, na tvome srcu Allah dadne svijetlu tačku. I svaki put kada učiniš loše djelo, Allah na tvome srcu dadne da se jedna crna tačka pojavi. I kaže Resulullah sallallahu alaihi wasallam, na kraju bude ili srce koje je bijelo, na kojem nema crnila, ili bude crno na kojem nema bijelila. Pobjedi ono što dominira. Ako dominira bijelilo, dominira nur, dominira svjetlost, dominira dobro, Allah dadne da se potare ono što je loše. Isto tako, ako dominira ono što je loše, ono potare ono što je dobro. I stoga vas molim, hvala gospodaru, držite se onih dobara, onih vrata dobra,
koje ste u životu uzeli. Držite se čvrsto toga. Nemojte dozvoliti. Najopasnija šejtanova spletka prema nama jeste da ono dobro koje smo krenuli da uradimo, kaj ne možeš ti to. Bolan, ja sam rekao, Allah je najveći. I da meni bude problem bilo što uraditi. Ja vjerujem u gospodara koji je svemoćan, a da ne mogu to uraditi. Ako sam nanijetio da dadnem sadaku, učin, dadni sadaku. Ako sam nanijetio da večeras klanjam noćni namaz, klanjaj. Nemoj to odgađati. Nedavno sam upoznao jednog insana, stid me je bilo stojati ispred njega. Njegov učenik mi kaže, iz Indije je Alim, blizu 90 godina, u kolicima je. Kaže mi njegov učenik, kaže, Hafize, kaže, 60 godina nije noćnog namaza ostavio. Ja sam mu, kaže, treći učenik koji je sa njim. Zadnjih 20 godina je on sa njim, kaže, 60 godina nije ostavio noćnog namaza. I zajedno smo bili i u takvom halu u kolicima, ne može više, i treba mu, zahmet mu je i abdest uzeti. Uprkos tome i umor i put i sve. Stao, kaže, šta radi teheđu? Klanja do pred, spava do pred sabah, ustane i klanja noćni namaz. Ja vas zamolio da se sjetimo Fatihom ili dovom imama Buharije čiju hadijsku zbirku čitamo. I dan ila il Fatih. Došli smo do 31. poglavlja u knjizi Sahiha imama Buharije, babu tawadžuhi nahvel qiblati hajfu kan. Poglavlje okretanje prema kiblima gdje je bio insan. Ja vas molim da uzmijete to stalno u razmišljanje. Kada prijatelja uzimaš ili kada brak svoj utemeljuješ, tada je bitno da imaš kiblu. Kada posao prihvataš ili posao odbijaš, bitno je da imaš kiblu. Ono što se geografski zove Kaaba i kibla za nas, jel, onaj pravac u kojem se mi okrećemo, mladići i djevojke, mi stalno izabiremo u životu gdje ćemo se okrenuti. I ono što je karakteristika vjernika i vjernice jeste da se stalno okreće onoj strani gdje je Allahovo zadovoljstvo. U geografskom smislu, u namazu, dok dovučimo, dok klanjamo, zadovoljstvo gospodara je da se okrenemo prema Mekki, Bekki ili Umul Qura, tako se sve zove časna Mekka. Međutim, u našim postupcima mi se jednako tako okrećemo Mekki, odnosno okrećemo se onome sa čime je gospodar zadovoljan. I zapamti, Allah nikada neće dozvoliti da ti budeš njemu onako kako on hoće da budeš, a da on tebi ne bude onako kako ti njemu hoćeš da on tebi bude. Ako on hoće da ti budeš poslušan i ti odabereš da budeš poslušan, nemoguće je da on koji je to od tebe tražio ne bude tebi i ne dadne tebi ono što ti hoćeš. Vokale Ebu Hurere, Hazreti Ebu Hurere je kazao, evo ovo odmah vezano za mezince. Ebu Hurere, babo, mačkice, imao je sa sobom jednu malu mačku koja mu je bila kućni ljubimac. Jednog su našeg Hafiza pitali, kaže, možda se drža cuku u kući. I on je rekao, kaže, a držiš ga kao, kaže, ljubimca. Pa kaže, samo time, kaže, ljubi macu, nije ljubi cuku. Znači, ne možeš držati cuku. On mi je malo, da kažemo, malo komično kazao ono što jeste istina. Ali treba ljudima priči onako kako će nas razumjeti. وَقَالَ النَّبِيُّ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ إِسْتَتْوِلَ الْقِبْلَةَ وَكَبِرْ. Rekao je vjerovjesnik sallallahu alaihi wa sallam, okreni se prema kibli i donesi tekbir. Reci Allahu ekber. I vjerujte da jedno od džennetskih blaga, la ilaha illallah, Allahu ekber, subhanallah, to su sve džennetska blaga. I vjerujte, evo, u životu ćete prolaziti kroz različite situacije. Ako te zadesi nedaća, ako te Allah počasti da sa tvoga jezika poteknu riječi poput Allahu ekber, la ilaha illallah, subhanallah, tobe ja rabbi, Allahu dragi sačuva. Ako te Allah počasti da preko tvojeg jezika poteknu takve riječi, tako mi gospodara, ničim se više nećeš radovat nego što si takav bio u tom trenutku. I kada Resulullah kaže okreni se prema kibli i donesi tekbir, kao da nam kaže Božji poslanik, kada god hoćeš da namaz obaviš, okreni se tijelom svojim prema kibli. A vi znate kada čovjek putuje, može klanjati na filu okrećući se kod se okreće prevozno sredstvo. Ako se avion okreće u drugom, nije problem, klanjaš na filu koliko hoće. Ali je glavna stvar, donesi tekvir, prouči tekvir. Ja bih volio da
da mi malo razmislimo kada kažeš ono Allahu Ekber. Jedan u Sudanu je, Allah da mu svako dobro, da pričao mi je, kaže, pa došao na hađi pored jednog iz klanja, znaš, Allahu, pa Allahu, pa jedno 7-8 puta ne može tekbir, ne može da uđe u namaz. Pita ga ovaj do njega, kaže, šta ti je problem? Što ne možeš ono Allahu Ekber, što mi ulazi? Allahu, pa kaže, znaš, vama nije problem, vi ste bijeli, kaže, vi jednom Allahu Ekber i odmah vam Allah dadne, vidite i čavu, vidite se. Kaj, meni treba malo više da se koncentriši. I subhanallah, i kad vidite, tako mi Allaha ti muslimanski narod, kad vidite to šarenlo, on gleda sebe, zašto? Zato što dominirajuća civilizacija je, nažalost, rasistička, jel? Nedavno sam bio u jednoj evropskoj zemlji, pitaju mene, kako ćete, kaže, vi Bošnjaci, Bošnjakinje, predstavite Evropi islam? A preda mnom 150-200 imama, Bangladeš, Pakistan, Somalija. Kad kontam, ja, Arab, mi svaki 50 godina moramo na kraj izaći sa dušmanima. Preživjeti genocid od brance. Mislim, imamo puno problema naši, sad šta da im ja kažem? A obično kad ne znate šta da odgovorite, vi postavite, jel da, pitanje. I ja njima onda postavim pitanje, što vi očekujete od nas Bošnjaka da mi ponudimo odgovore, da se u Evropi o islamu čuje onako kako islam jest, da se o poslaniku čuje onako kako on jest, sallallahu. Čovjek mi nije uopće odgovorio. Samo mi je ovako pokazao na boju svoje kože. Ko veli, ja sam tamnoput. Oni su prema meni rasisti. Oni islam ne doživljavaju kao nešto što nose ljudi njima ravno. Dobro. 399. hadis. حدثنا عبد الله بن رجاء قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب رضي الله عنهما أنه قال od عبد الله بن رجاء od إسرائيل od أبو إسحاق od براء بن عازب رضي الله عنه. Ima li neko da zna što znači إسرائيل? Riječ إسرائيل na hebrejskom jeziku. Nedavno sa jednim učenim čovjekom sjedim, kaže, zar to zaista znači Israil? Ono što bi trebalo biti sinonim dobra, nažalost je danas sinonim zla i širenja zla. Israil šta znači? Il znači šta? Il znači Bog na hebrejskom jeziku, odnosno na starosemitskom jeziku. A šta znači Isra? Znači rob. U biti Jakub, a.s., čiji je nadimak Israil, je bio Abdullah, Allahov rob. I zaista će čovjek biti čovjek kada Allahu bude rob. Kada njemu ne bude rob, onda će biti srce ispunjeno ohološću, ispunjeno zlim stvarima i svim. Kaže, kale kane Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, salla nahva bejtil makdisi sitata ašara u sabata ašara šehra. Kaže, Bera ibn Aziv, ovaj ashab, Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam je klanjao prema bejtul makdisu, prema kuci šerifu, 16 ili 17 mjeseci. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yuhibbu an yuwajjaha ila al-Ka'ba. A volio je Božji poslanik, ne bi li ga Allah okrenuo prema Kabi, ne bi li mu dao da mu Kaaba bude kibla. Fa anzala Allah, pa je uzvišeni Allah objavio, qad nara taqalluba wajhika fi as-sama'. Zaista Allah vidi kako ti pogled prema nebesima pružaš, odnosno gledaš u pravcu šta? Mekke. Fetawajjah nahval Kabe. Pa se Resulullah nakon ovog ajeta, fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, okren se o Muhammede prema časnom hramu, prema prvoj kući koja je sagrađena na ovom dunjalku. Po rivajetu sagradili su je najprije meleki, pa zatim Adem a.s., pa ju je obnovio na kraju Ibrahim a.s. sa svojim sinom Ismailom. Kaže, وَقَالَ سُفَهَاُ مِنَا نَاسِ, pa su oni maloumni među ljudima govorili, وَهُمُ الْيَهُودِ, jevreji toga vremena su govorili, مَا وَاللَّهُمَ عَنْ قِبْلَتِهِمُ الَّتِي كَانُوا عَلَيْهَا, šta ih je okrenulo od one kible na kojoj su bili? Isto tako ti se promijeniš, počneš u džamiju da dolaziš, kaže, šta sam promijenio? Pa znamo ga kakav je. Ti počneš bolje se prema roditeljima ponašati, joj, kakav si ti, nisi uopšte modern čovjek. Danas je moderno roditelje zalatari. Reći im ružne riječi. Isto je tako, kaže, šta ih je odvratilo od kible na kojoj su bili? Kaže uzvišeni gospodari, zapamtite ovo. Qul lillahi al-mashriqu wal-maghrib. Reci, Allahovi su istok i zapad.
I ovdje hoću jednu stvar da znate. Koliko god da ovo ponavljaš, Allahovi su istok i zapad. Dokle god ne razumiješ da si između istoka i zapada ti, da si ti Allahov, imaš problem. Zašto? Sve ti onda teško. Učiš ajet Allahov su istok i zapad. A u isto vrijeme sebe izuzimaš iako ti živiš ili na istoku ili na zapad. Jehdi me i ješao ila sirati mustaqim. Ovo je odgovor onome ko ti bude pitao što se promijenio, što više ne ideš na ona loša mjesta gdje si išao. Reci Allah upući onoga koga hoće. Na pravi put. Jedna majka se žalila, kaže ne može mi sin, danas mi se jedna mati isto žalila. Kaže srednja škola ga je toliko udalila, ne mogu namaz da obavim. Ali kaže alhamdulillah ja učim dovu svaki dan za njih. I kaže se da je jedna mati isto tako došla Alimu i pitala, kaže sin mi se udalio od vjeri. Kaže, učiš to dovu za njega. Kaže, učim. Kaže, hajde sada na seđu, prouči dovu gospodara onako kako si mu dao da ovako lijepo izgleda fizički. Dadni mu da lijepo izgleda i iznutra. Kaže, nisam 2-3 dana učila tu dovu. Sin sam uzo, vidim ga, počeo opet klanjati. A možda 1000 riječi ne bi ga promijenio. Reci, Allah upućuje, jel? Koga hoće na pravi put. Fesallama an nebiji sallallahu alihi wasallam ređuhun. Pa je jedan od ljudi, nakon što je došlo do promjene kible, klanjao sa Božijim poslanikom, sallallahu alaihi wasallam. I ovo hoću da uzmijete kao princip. I kada govoriš o dobru i kada govoriš o zlu, bitna je pojava, manje je bitno ime. Ako ljudi mogu prepoznat o kom je se radi, to je problem onoga koji je učinio dobro ili učinio zlo. Nemojte, izbjegavajte, čak je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem stalno izbjegavao da imenuje ljuda, pogotovo ako je nešto u pitanju zlo. Ako je u pitanju dobro, znao je da pohvali. Pa spomeni, na primjer, Abdullah ibn Omer. Kaže, divan li je čovjek Abdullah ibn Omer, još kad bi, kaže, po noći klanjao. Kad je do njega došlo to, kaže, više nikada noćni namaz nisam ostavio. Ali ga je spomenuo Resulullah po imenu. Ovaj je čovjek klanjao sa poslanikom, thumma haređe badema salla. Pa nakon što je obavio namaz sa Rasulullahom sallallahu alejhi ve sellem, izašao je famarra ala qaumi min al-ansar, pa je prošao pored skupine ensarija. I ovo hoću da, subhanallah, muslimani se dijele na tri skupine. Muhadžire, oni koji su ostali bez imetka, ostali bez kuća. Ensarije, oni koji su u stanju da njih prime i da njih pomognu. I treći, oni koji dolaze iza njih, koji kažu gospodaru, oprosti muhadžirima i ensarijama. Fatale fi salati al-asr, a oni su ensarije su klanjale i kindiju namaz nahva bejti al-maqdis. U trenutku kada ih je zatekao, vidio je da su se okrenuli prema kuci šerifu, prema Jerusalem. Fatale huwa yashhadu, tada je rekao, ja svjedočim, ennehu salla ma rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa ennehu tawajjaha nahva al-kaabe, i da se Resulullah sallallahu alejhi ve sellem okrenuo prema Kabi. Fataharrafa al-qawm hatta tawajjahu nahwa al-Kabah. U tom trenutku oni koji su klanjali kindiju namaz i okrenuli se bili prema Bejtul Makdisu. Na osnovu riječi jednog muslimana u namazu, kako su bili okrenuti prema Bejtul Makdisu, okrenuli su se prema Kabi. Ovaj hadis, pogotovo nakon izbora, treba vam kazati. Zamislite koje je povjerenje vladalo među njima. Da oni u svom namazu, na osnovu riječi jednog čestitog insana, promijenje skroz, prema Bejtul Makdisu okrenuli. Danas ti 1000 ljudi može nešto govoriti. Ovo je Resulullah najavio. Kaže, doći će vrijeme kada će se lažac smatrat istinoljubivim. Istinoljubiv smatrat lažca. Prvo što bih volio, evo, iz ovog hadisa da zajedno zapamtim, čuvajte povjerenje. Plemeniti ashabi su imali povjerenje jedni u drugi. Kaže se, jedne prilike, jedan od ashaba je preselio kao šehid. Rekao je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, vaš brat je za sebe ostavio hanumu i djecu. Kaže, ko će o njima voditi računa? Kaže, ashab koji je tu bio prisutan. Kaže, tako mi Allaha, jedan za drugim su se javljali. Znam da je svaki siromašni od onoga što je prethodno se javio. Ali uzima sebi obavezu da on vodi brigu o porodici jednog insana koji je na Božijem putu dao svoj život. Bez toga nema. Ona substanca koja daje, ako krv daje život tvome tijelu, bez krvi koja kola po našem tijelu, nema života, tako?
ona supstanca koja daje snagu i vitalnost društvu jeste povjerenje. Druga stvar, promjena kible. Oni koji od vas odu ako Bog da, klanjat će u ovoj džami, ja mislim, programu je islamske zajednice kad se da se zijareti mesdžidul kibletin, ova džamija gdje je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem klanio dio namaza prema kucu, a dio prema kjavi. I subhanallah, vrlo bitna stvar. Oni su prigovorili Božijem poslaniku sallallahu alejhi ve sellem što se okrenuo od Bejtul Makdisa prema i kazali su sada im je što su dobra učinili poništen. I Allah Đelešanu je objavio ajet koji će svakoga od vas obradovati, pogotovo one ljude koji su u životu imali oscilacije, lutali malo, pa su i dok su lutali činili neko dobro. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُدِيَا إِمَانَكُمْ Allah nikada neće dati da vaše vjerovanje, odnosno da vaša dobra djela propadne. Pazite, klanjali su ljudi prema Bejtul Makdisu. Šta je sad sa njihovim namazom? Je li taj namaz u redu ili nije? Je li primljen ili nije? Sad zamisli, neko ti ubaci šubu, ubaci ti sumnju. Allah u ovim ajetima o promjeni kible kaže Allah neće poništiti vaša djela. Čak imate, prigovorili su, kad su u jednoj od bitki preselili ashabi, kaže kako su oni, kaže šehidi, još nije bio zabranjen alkohol tada. Kaže u njihovim utrobama ima vina još, jer su oni preselili dok nije zabran alkohola bila. Tada isto gospodar objavio, Allah neće poništiti njihovo vjerovanje. Čak je jedan ashab došao kod Resulullah, bio vrlo čestit čovjek. I kaže, Boži poslaniče, meni je sada 50, 55 godina. Ja sam primio islam prije 2-3 godine. Ali tako mi dragoga Boga, sve ono što sam činio, ja sam puno dobra činio dok nisam bio musliman. I pomagao ljudima, i podržavao ljude, i znao u vremenu kada je vrlo teško, tada se moralo sa sabljom izaći kazati pred 10 ljudi, ne možete ga ubiti. Jer zašto? Oni su krenuli da ga ubiju, da mu uzmu ono što je sa njim. Hajde izađi pa reci, nećeš ga ubiti. Izloži sebe tom riziku. Kaže, Boži poslanić, ja sam puno dobra učinio dok nisam bio musliman. Dok nisam primio islam. Kaže mu Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, eslemte ala ma eslefte min hajr. Kaže, primio si islam i sve ti se pika, kako mi to kolokvijalno kažem, sve ti je upisano što si učinio dobro. Onda sam razmišljao, subhanallah, zašto je to ovako? Pa evo, pogledajte sebi. Da vas je Allah počastio da budete poput ovoga čovjeka koji je bio u društvu poslanika, pa primio islam. Pa zna da ima učinjeni dobrih dijela. Priželjkivao bi da svako dobro djelo učini rad gospodara. Ako ga je ranije učinio zato što hoće da bude čestit, da kaže, sada bi želio učiniti, želio bi nekoga u zaštitu uzeti, želio bi podijeliti, želio bi podržati, želio bi pomoći. Zašto? Da moj gospodar sa mnom bude zadovoljan. Također, dakle, prva stvar, pitanje povjerenja. Ja vas molim, jačajte povjerenje. Bez povjerenja nema ničega. Vjerujte. Zato je nadimak Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, el emin, povjerljiv. Zapamtite, nema braka bez povjerenja. Brak će se garant raspasti. I kada govori o predbračnim intimnim vezama, nikada vam neće reći da ona osoba koja sebi izloži toj gruci, nikada ne može imati povjerenja u drugu osobu. Niti može dati povjerenje, niti može imati povjerenje. Nedavno sam sa prijateljem jednim u Americi, imam, kaže, bio sam u Engleskoj. U Engleskoj, kažu, procijenili su da je 75% porodica čine samohrane majke. Kaže, kakvi, u Americi je preko 80%. Nemaš više porodice. Jer porodica počiva na povjerenju. Bez povjerenja tebe u tvog bračnog druga i tvoj bračnog druga u tebi. Druga stvar, Allah zaista neće poništiti. Zato sam na akşam namazu učio kuranski ajet: "Femen ya'mal mithqala dharratin khayran yara." Onaj ko učini koliko trun dobra, vidjet će ga. "Wa men ya'mal mithqala dharratin sharran yara." Ako učini, kaže, koliko trun zla, vidjet će. Kaže ulema, zašto je gospodar prvo spomenuo dobro pa onda zlo? Da ti kaže šta od tebe očekuje. Da ti kaže šta od tebe očekuje. I nedavno sam predaju jednu pročitao. Kaže, meleki koji je Allah zadužio da nas prati. Kaže, desni ti odmah zapiše dobro djelo. Odmah. A kaže, lijevi, kad učiniš loše djelo, kaže mu desni, degabalan, pričekaj, ne bi se pokaju.
Pa kaže, kada prođe neko vrijeme, kaže, ovaj desni, lijevo, pričekaj još, ne bi li se vratio, ne bi li se pokajio. Na kraju jedan i drugi kažu, teško li njemu, što se Allahu nije vratio? Pogledaj Allahove milosti. Zašto? Jer kad učiniš neki grijeh, pogotovo ove manje grijehe koje čovjek učini, kako mi to kažemo u hodu, odmah kažeš estagfirullah, manje grijehe, odmah estagfirullah. Gotovo da se nije ti ni ušlo u knjigu, diglo se iz knjige. Druga stvar, dakle, da gospodar neće nijedno naše djelo poništiti. Posljednja stvar koju hoću sa vama da podijelim i ona je također bitna. Najbolji pokazatelj autoriteta Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem je u tome što je bio u stanju da nakon 16 ili 17 mjeseci klanjanja prema jednoj kibli kaže ashabima, evo kuranski ajet je objavljeno, krenite se prema drugoj. Danas imate ljude koji tvrde da su autoriteti. Imate muzičke zvijezde koji kažu ruke gore, 30.000 ljudi digne ruke. Možeš za njega reći da je autoritet. Možeš reći da zna da komanduje. Ali je autoritet, zapamtite, onaj koji je u stanju da ljude vodi prema dobru. Ako ljude ne vodiš prema dobru, onda nisi autoritet. Ti si lider. Lider si u zlu. Faraon je bio lider, vodio čitav narod. Musa istjerao, njegov narod zlostavljao. Ne možeš reći da nije Faraon bio lider, ali je bio lider u zlu, ne lider u dobru. Da je rekao, ne, diži ruke, izdvoji Marku na hrani gladnog. Ono, ruke dole. Zbog toga, autoritet Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio? Gradite, prvo, gradite povjerenje. Drugo, svako dobro djelo koje učiniš, znaj, budi siguran, ko što gledaš u mene i ko što gledam u tebi. Allah neće da ono propadne. I treće, gradi sebi. Allah hoće da se ti sagradiš. Kako kaže za Ibrahima alejhiselama, inne Ibrahime kane ummeten. Ibrahim je bio ummet. Znaš što znači ummet? Ne narod, nego zbir naroda je Ibrahim. I ti to možeš biti. Ali radi na sebi. Nemoj dozvoliti šejtanu da ti kaže to si ti. Ti se ne možeš promijeniti na bolje. Ostani gdje si. Kada to budemo razumjeli, onda ćemo se ako Bog da moći suprotstaviti onim problemima i dati odgovor na one probleme sa kojim se suočavamo. Zamolio bih vas, evo, hvala Allah u ovim mjesecima koji su ispred nas. Uvijek, zanimljivo je što ću vam sad reći, pripremajte se za Ramazan. Jer šta je problem? Problem je što mi dođemo pred Ramazan, pa onda mene i tebe duša boli, što nas je možda malo na teravija, mi voljeli da je više. Što nam u kabelama je malo, a mi volim da je više. Nema, nakon Kurban Bajrama, 2,5 mjeseca su između, jel, Ramazana i Kurban Bajrama. Nema još 9 mjeseci do Ramazana. Molim vas, sada počnite raditi sa ljudima. Ljudi su željni i željni da čuju od vas. Vjerujte, fali obrazac, fali paradigma nekog, ono što sam vam rekao, onog bijelog srca, koje nije opterećeno interesom, koje želi dobro svakome, koje želi da vidi, da vidiš bolan svoga prijatelja, da vidiš svoju prijateljicu, oženio se, udala se, formirao porodicu, živi, ispunjen, sretan. Kad to hoćeš, nema te vojske na dunjavku koja te može pobijediti. Bez obzira koliko se to pokušavalo zamagliti, koliko se to pokušavalo radikalizirati, to se ne može, to je dobro. Kaže gospodar, wal baqiyatu salihah, on je vječna stvar, to je vječna stvar. Ja molim gospodara da nas počasti da budemo takvi. Amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alayka ya rasul.